Košarkaški klub Jahorina polako ali sigurno bliži se cilju zacrtanom na početku sezone, a to je plasman u Premier ligu BiH. Korak bliže ka plasmanu u elitni rang BiH košarke, košarkaši Jahorine načinili su sinoć na domaćem terenu, savladavši Fočansku Sutjesku rezultatom 86:64. Paljani su u dvorani Peki u okviru 15. kola Prve lige Republike Srpske relativno lako izašli na kraj sa mladim fočanskim timom. Najefikasniji pojedinac susreta bio je centar Jahorine Jovan Gutalj, koji je ubacio 17 poena i uhvatio 7 skokova, a pratili su ga Luka Kusmuk i Nemanja Pečenica sa po 11 poena. Trener domaćih Miro Vukoje kaže da je ekipa drugi dio sezone počela zadovoljavajuće. U ovom sedmici smo imali jako puno problema što sa virusima, što sa povredama, tako da je to još jedan onako malo dodatni problem, no to ne menja našu ambiciju kako večeras da dobijemo utakmicu, tako i napraviti još jedan korak ka ostvarenju cilja koga smo zacrtali na početku i koga već dugo pominjamo. Sa Čovičkovićem smo dobili jako puno, on je prošao već nekih 10-15 dana trenažni proces i uklopio se u naš sistem vrlo brzo, evidentno i na utakmici u Gradišci koju smo igrali, on je to potvrdio. Dok sa Bubanjom smo imali svega nekoliko treninga, on je dobio visoku temperaturu, evo već 5-6 dana ne trenira, tako da nemamo pravu sliku, ali kad se oporavi onda ćemo vjerojatno raditi na tome da dobijemo od njega ono što smo želi, zbog čega smo ga doveli. Kod gostiju posebno se istakao kapiten Miloš Pavlović sa 17 ubačenih poena i 4 asistencije. Trener Sutjeske Dejan Radović čestitao je domaćinu na pobjedi i istakao da je zadovoljan dosadašnjim dijelom sezone s obzirom da je ekipa podmlađena. Generalno očekivali smo ovakav rezultat, oslonjeni smo na domaće igrače uz dva stranca, dajemo šansu našim mladim igračima iz Foče, možda je moglo malo bolje, ali generalno zadovoljni smo. U nastavku sezone očekujemo negdje sredinu tabele, da ostanemo kao uvijek stabilan prvoligaš. Osim što je dominantna na parketu, Jahorina je sinoć ostvarila možda čak i važniju pobjedu van terena. U saradnji sa pravoslavnim humanitarnim udruženjem Sveti Sava iz Pala, organizovana je humanitarna akcija prikupljanja sredstava za pomoć porodici Terzić iz Mokrog. Svi posjetioci utakmice mogli su da u kutiju postavljenu na ulaz na tribine doniraju novac. Na kraju prikupljeno je 2315 maraka, a Radenko Goljanin iz udruženja zahvalio je svim ljudima dobrog srca. Našoj porodici Terzić, svi znamo što im se desilo, pa evo da uzmemo malo učešća da spojimo sport i humanost, jer to ne može jedno bez drugoga. Tako da nadamo se večeras da će biti mnogo ljudi, nadamo se pobjedi košarkaša i pobjedi našeg plemenitog naroda. Prije same ove akcije mi smo imali saradnju sa KK Jahorina, oni su nam odobrili da kad su njihove prvenstvene utakmice da postavljamo kase, tako da smo i tu prihodovali neka sredstva koja nama mnogo znači, jer mi nemamo neke prihode. Tako da, a večeras smo se govorili za našu porodicu, kontaktirali su nas članovi KK kluba i košarkaški koji imamo i našem udruženju, tako da nadam se na obostrano zadovoljstvo, da ćemo biti svi zadovoljni. Jahorina trenutno zauzima prvo mjesto na tabeli Prve lige Republike Srpske sa 13 pobjeda i 2 poraza. U narednom kolu košarkaši Jahorine dočekat će na domaćem terenu ekipu Varde iz Višegrada.